Žestoka polemika na Twitteru između Vuka Jeremića i advokata Ante Gotovine Luke Mišetića. Povod za Twitter raspravu su optužbe Jutarnjeg lista da je Jeremić lagao da je zakazao raspravu o Gotovini u Ujedinjenim nacijama. Aludirajući na pomenuti tekst Zagrebačkog lista, polemiku je započeo Mišetić. Pojeo Vuk magarca. Biste li prihvatili da mi budete advokat prilikom potencijalne tužbe za klevetu Jutarnjeg lista? Nažalost, preopterećen sam pisanjem tužbi za klevetu protiv visokog službenika Ujedinjenih nacija koji osporava presude vlastitog suda. Znao sam od početka da nemam šanse da vas dobijem. Nisam vaš tip. Nemam ničiju krv na rukama. Da, niste moj tip. Zastupam samo nevine. Jao, izvinite, nesporazum. Na profilu vam piše da ste bili advokat Gotovini. Nisam shvatio kao šalu, ali sad kapiram. Pozdrav, V. Inače, pod naslovom Skandal u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, Hrvatski list je objavio da je Jeremić lagao kada je saopštio da je debatu o radu tribunala zakazao za 10. april, navodeći da je u pitanju redovna rasprava o radu Haškog tribunala koja je zakazana ranije, i to 21. septembra. Na te tvrdnje Vuk Jeremić odgovara da je u pitanju pokušaj obmane i da je rasprava o kojoj list govori održana 15. oktobra. U drugom komentaru na Twitteru dodao je da će do 10. aprila, nažalost, biti još mnogo takvih provokacija. Ble, ble, ble. Ble, ble.